Kino klub Zagreb najstariji je kino klub u Hrvatskoj i najplodnija producentska kuća kratkog filma. Na 14. gledalištu 14., 15. i 16. svibnja, petak, subota i nedjelja u Tuškancu ćemo predstaviti ovogodišnju produkciju filmova od nekih 80 naslova. Koliko sam sad primijetio unutar ovih filmova koji će ove godine biti na gledalištu, dosta je zanimljiv taj pristup novih tehnologija, kako ga zapravo autori koriste i ono na neki način implementiraju u svojim filmovima, da s jedne strane iskomuniciraju određene ideje, a s druge strane jako mi je zanimljivo da malo su se, ok, suzili produkcijski uvjeti, tako da na neki način imamo manji broj, to je kompleksnih možda scenarija ili produkcija, no nije se smanjila produkcija. I to je recimo ono što je jako zanimljivo. Ovogodišnji program gledališta sastoji se u 7 blokova natjecateljskog programa i jednog dodatnog bloka projekcije Tatjane Ivančić i 2 radionice. U sklopu gledališta KKZ-a 15. svibnja održat će se radionica Put kratkog filma. Dakle, cilj radionice je u principu proći cijeli proces kratkog filma od razvoja do finalizacije i distribucije. Dakle, polaznici će u principu imati priliku dobiti uvid u, ne znam, proces prijave kratkog filma na nekakve fondove, pripreme snimanja, do samog kraja, di recimo kad se film završi, gdje ga mogu distribuirati, pogotovo sad u vrijeme pandemije, gdje je puno zeznuti jer se svi moramo nekako snalaziti sa nekakvim online festivalima, pa to isto nekako mijenja stvari malo. U kratkom filmu imate priliku reći nešto što možda u dugom ne biste imali. Može biti možda puno poetičniji, puno veća nekakva metafora koja bi možda u dugom filmu biste morali se ipak držati nekakve strukture koja ima neka svoja pravila. Dugi film ima neka svoja pravila, kratki film ima neka svoja koja mislim da su zanimljivija za istražiti, a jednostavnija za snimiti onda na kraju krajeva. U sklopu 14. gledališta Kino kluba Zagreb održat će se kritičarski inkubator, mala radionica filmske kritike u kojoj će nastati tekstovi o filmovima koji će se prikazivati na gledalištu. Tekstovi koji nastanu na radionici bit će objavljeni na stranicama Kino kluba Zagreb, a najbolji i na stranicama Hrvatskog društva filmskih kritičara, te će najbolji polaznici imati priliku pohađati našu redovnu radionicu filmske kritike u Kino klubu. U Hrvatskoj danas praktički ne postoji filmska kritika posvećena neprofesijskom filmu, a općenito nam je kritika posvećena filmskim rodovima koji nisu igrani na niskim granama. Tako da je ovo sjajna prilika da se budući kritičari izvježbaju u tom potpuno nepokrivenom teritoriju neprofesijskog filma i svih filmskih rodova kratke forme. U sklopu ovogodišnjeg gledališta Kino kluba Zagreb održat će se 16.5. u nedjelju projekcija digitalno restauriranih filmova Tatjane Ivančić. To je projekt koji je nastao u suradnji sa Bečkim filmskim muzejom, odnosno Bečki filmski muzej je radio digitalnu restauraciju, a Kino klub Zagreb vodio je taj cjelokupni projekt. Tatjana Ivančić bila je članica Kino kluba Zagreb 60. i 70. godina prošlog stoljeća. Ona je u svijet kinoamaterizma došla, ja mislim, vrlo intuitivno i vrlo spontano. U svojoj karijeri napravila je preko 70 filmova. Ti filmovi nisu, nažalost, sačuvani, odnosno sačuvano je samo 14 naslova. Oni se čuvaju u Hrvatskom državnom arhivu, u filmskom odjelu, odnosno u Hrvatskoj kinoteci. I mi smo odlučili napraviti restauraciju svih tih 14 filmova. Tatjana Ivančić je izuzetno važna, prvo zato što je jedna od rijetkih žena koje su napravile toliko veliki broj filmova. Drugo, zato što je nekako sustavno bila marginalizirana, iako, naravno, znalo se za Tatjanu Ivančić i Zoran Tadić je pisao o njoj i bilo je nekoliko projekcija njenih filmova. Iz nekog razloga njeni filmovi nikad nisu bili na redu za restauraciju, niti koliko znam u planu za restauraciju.
Tako da je nama u Kinoklubu Zagreb bilo važno dati neki naš doprinos toj borbi za rodnu ravnopravnost i uopće za poziciju i vidljivost žena u svijetu filma, a pogotovo u svijetu kinoamaterizma. Njeni filmovi obiluju detaljima, jako ju je fascinirala priroda, zanimao ju je obalni svijet i svaki njen film je zapravo jako slojevit, mislim jednostavan, ali vizualno vrlo, vrlo bogat i meni su to neki od najljepših filmova, hrvatskih dokumentarnih, eksperimentalnih filmova, kako god da ih karakteriziramo, koje sam imala prilike vidjeti. Mislim, još je super vezano za Tatjanu. Ona je dosta putovala, mislim, i taj moment na moru, ono, kako se zove, osjećala je dosta blizak taj krajolik morski. Sada danas su zapravo na neki način suženi ti momenti putovanja. Više su se autori okrenuli samima sebi s jedne strane i s druge strane normalno produkcijski se smanjio nekakav kao obim njihovih želja i mogućnosti, ali ostali su jednako kreativni i iskomunicirali su stvari koje ih muče. Još jedna specifičnost vezano za situaciju vezano uz pandemiju je da su nam se priključili jako puno autora koji nisu vezani u Zagreb. Tako da i to je ono što recimo super treba na neki način još dodatno iskoristiti, to jest unutar online radionica gdje se možemo zapravo na neki način sa stručnim ljudima približiti na nekim autorima koji nisu iz Zagreba. I dalje, u budućnosti. Ne? I nadam se da jednog dana kad i završi ta situacija s pandemijom, da će to se i dalje ustaliti. Pozivam vas da dođete na ovogodišnje gledalište, pandemijsko gledalište Kinokluba Zagreb, da dođete gledati ne samo filmove koji su napravljeni prošle godine i koji će se natjecati za nagradu, nego da dođete pogledati i projekt restauracije, digitalne restauracije filmova Tatjane Ivančić, da vidite kako se to radilo nekad. Da vidimo se na gledalištu, bit će super, dođite, bit će super radionica i super filmova. Dođite na 14. gledalište Kinokluba Zagreb, 14., 15. i 16. petog, pa bit će 3 bloka svaki dan i dobrodošli ste, tako da radujemo se vašem dolasku.